U samom uvodu preskonferencije Vlado Kjerošević kao umjetnički direktor teatra Kabare je naglasio da unatoč aktuelnim društvenim problemima ovaj ansambl nastoji i dalje raditi potrebnim kapacitetom i praktično se bori za svoju egzistenciju. Ipak smogli su volje, snage i dovoljno entuzijazma da i ove 2019. godine ponude kvalitetan repertoar. Glavna tema je dokumentarni teatar kao izuzetno važna, bitna pa možda i najbitnija forma teatarskog izraza, jer je to prema riječima Kiroševića teatar hrabrih, odvažnih i onaj koji motivira ljude. Na programu od petka 11. oktobra pa do petka 8. novembra je pet predstava koje se realizuju u koprodukciji Akademije dramskih umjetnosti Tuzla, Teatra Kabaret Tuzla i Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Ovo su predstave dakle, koje su prije svega samim izvođačima bile od izuzetnog značaja, presudnog značaja za razvoj njihove karijere i njihove budućnosti. Radi se dakle, o kruni njihovog školovanja. Ovo je master klas predstava, dakle magistarski rad svakog od ovih studenta. Jedna je ispitna predstava i na koncu radi se o jednoj provjerenoj ekipi koja svake godine radi predstave za djecu koje kod naše publike ostavljaju vrlo, vrlo kvalitetno tetne jako zanimljive utiske. Mislim da se radi o vrlo, vrlo kvalitetnim predstavama, samim tim što pripadaju jednom potpuno novom, savremenom žanru teatarske umjetnosti, a to je dokumentarni teatar. Predstavama, dakle, karakter daju mladi ljudi koji sa sobom donose i novu teatarsku energiju. Na programu su dijela Majka Hrabrost i ja, Odiseja, Šta se bijeli u gori zelenoj, Savršen proizvod i predstava za djecu Ivica i Marica. Pored toga planirano je održavanje teatrološko-književne večeri posvećene bajkama u teatru. Četvrti festival premijera počinje u petak 11. oktobra izvedbom drame Majka hrabrosti ja, studentske scene Akademije dramskih umjetnosti Tuzla, Art centra Ankata i Teatra Kabare.